Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Manchester United na ljeto kreće po igrača Leicestera Jamesa Madisona. Moussa Sissoko potpisao novi ugovor s Tottenhamom. Barcelona već u januaru ponovo kreće po De Ligta. Crvena zvezda velikim preokretom stigla do prve pobjede u Ligi prvaka. Iza nas je izuzetno uzbudna fudbalska sedmica, ligaške utakmice, Liga prvaka i ostale vijesti, pa krenimo od rezultata. Liverpool i City s ove sedmice u engleskoj Premier ligi upisali nove pobjede. Liverpool je slavio u gostima kod Sheffield United rezultatom 1-0, dok je City također slavio u gostima kod Evertona rezultatom 3-1. Nakon iznenađujućeg poraza u Ligi 1, Paris Saint-Germain se vratio pobjedom, oni su u ovom kolu savladali Bordeaux rezultatom 1-0. Nastavlja se utrka za prvo mjesto u Italiji između Juventusa i Intera. Juventus je prethodnog vikenda pobjedio Spal rezultatom 2-0, dok je Inter slavio u gostima kod Sampdori rezultatom 3-1. Bayern je preuzeo prvu poziciju u Bundesligi, a oni su ove sedmice savladali Paderborn rezultatom 3-2. Veliki derbi odigran je ovog vikenda u španjolskoj La Ligi, a sastali su se gradski rivali Atletico Madrid i Real Madrid. Rezultat te utakmice bio je 0-0, pa je tako Real i dalje na prvoj poziciji u Španiji. Barcelona se priključila vrhu nakon pobjede u gostima kod Getafe rezultatom 2-0. I nakon ligaških utakmica stiže ono što se čeka jako dugo, a to je drugo kolo Lige prvaka. Pa idemo na pregled najzanimljivijih utakmica Lige prvaka. Utorak, drugo kolo Lige prvaka, utakmica koja se igra u 7 sati i odmah najveće iznenađenje u ovom kolu. Real Madrid odigrao je 2-2 na domaćem terenu protiv Klub Briža. Iako je gubila u prvom poluvremenu, Crvena zvezda u drugom poluvremenu uspjela nadoknaditi zaostatak, te su došli do prve pobjede ove sezone u Ligi prvaka nad Olympiakosom rezultatom 3-1. Drugi domaći predstavnik, odnosno Dinamo Zagreb, nažalost je izgubio od Manchester Cityja u gostima rezultatom 2-0. Još jedno veliko iznenađenje u ovom kolu svakako je bio veliki porast Tottenhama kod kuće od Bayerna rezultatom 7-2 uz čak 4 pogotka Gnabrija. Najveći derbi u srijedu bio je između Barcelone i Intera, a Barcelona zahvaljujući pogodcima Luisa Suareza stigla do preokreta te pobijedila rezultatom 2-1. Još jedan meč koji je privukao dosta pažnje jeste ona između Liverpoola i Salzburga. Salzburgu je malo nedostajalo za senzaciju, ali je ipak Liverpool golom Salaha stigao do pobjede od 4-3. Svakako se treba prisjetiti Lige Europe koja je doduše manje u fokusu, a Partizan ove sedmice upisao pobjedu protiv Astane. To bi bilo to što se tiče rezultata, sada prelazimo na ostale vijesti iz svijeta fudbala. United se ove sezone muči, iako se očekivala puno bolja sezona, to baš i nije tako, pa na Old Traffordu već razmišljaju o pojačanjima za naredno ljeto. A njihova prva želja jeste trenutno velika zvijezda Leicester Cityja James Madison. Madison ima samo 22 godine, a engleski mediji pišu kako je United za njega sprema ponudu narednog ljeta koja će iznositi nevjerovatnih 80 miliona funti. Arsenal muku muči sa štoperijom, pa tako oni već razmišljaju o pojačanjima. Unai Emery je bacio oko na igrača Red Bull Leipziga. Radi se o Francuzu Dayot Upamecanu, a Bild prenosi kako je Arsenal za ovog talentovanog štopera spreman izdvojiti nevjerovatnih 60 miliona eura. Moussa Sissoko ove sedmice produžio ugovor sa Tottenhamom. Sissoko je u Tottenham stigao 2016. godine, a iako mu je trenutni ugovor važi do 2021. godine, on je potpisao novi ugovor pa će tako u Tottenhamu ostati i naredne 4 godine. Iako se ljetos odlučio za Juventus ispred Barcelone, talijanski mediji ove sedmice pišu kako se Barcelona ponovo uključuje u utrku za Matisa de Ligta. Navodno Holanđan nije baš zadovoljan u serija, odnosno u Juventusu, pa je tako već on sada spreman promijeniti sredinu. Predstavnici Barcelone su navodno već kontaktirali Mina Raiolu, agenta Matisa de Ligta, pa bi se ovaj transfer mogao desiti već u januaru, a za sada nije poznato koliko je Barcelona spreman ponuditi za de Ligta. To bi bilo to što se tiče pregleda sedmice, a idemo sada pogledati tko je to igrač sedmice. Igrač prednje sedmice prema velikoj većini vaših glasova jeste Leo Messi, koji je osvojio nagradu The Best za najboljeg igrača svijeta. A za novog igrača sedmice možete već sada glasati u komentarima te lajkati komentare ostalih osoba, a idemo sada na centralno pitanje. Da li je Messi zaslužio osvojiti The Best? Ove sedmice u glasanju je učestvovalo 1060 glasača, 66% glasača smatra kako je Messi zaslužio osvojiti The Best, dok se 34% glasača ne slažu s tim. A centralno pitanje za narednu sedmicu glasi: da li je transfer Azara u Real Madrid veliki promašaj? Link za glasanje imate u deskripciji, glasati možete ako uvijek do Narod Peka kada si naredni put gledamo, a do tada veliki pozdrav!